Tenisar iz naše opštine Dušan Lavić uspešno napreduje na turniru Challenger serije koji se igra u Rimu za nagradni fond od 30.000 eura. Nakon pobede nad 102. igračem sveta Belgijancem Darciusom i pobede nad Italijanom Staracijom, stigao je do četvrtfinala u kojem će se sastati sa domaćim teniserom, iskusnim 32-godišnjim Filipom Volandrijem, nekada 25. a danas 112. igračem sveta. Lajović ima negativan skor iz međusobnih susreta sa Volandrijem, 2 meča, 2 poraza. Prvi put susreli su se u prvom kolu Serbian Opena 2011. godine, kada je Italijan slavio sa 2-0 u setovima. Drugi put, pre tačno 7 dana, također u četvrtfinalu, ovog puta turnira u Napolju, ponovo je bio bolji Italijan sa 2-0. Da li će danas biti treća sreća za našeg tenisera, ostaje da se vidi.